Alvira, dobar dan i tebi. Lideri opozicionih stranaka evo završavaju svoj sastanak u Istočnom Sarajevu. Osvrnuli su se prije svega na nepoštivanje odluka i zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske, a prije svega dakle usvajanja zakona Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. No, opširnije o tome će svakako moj gost Nebojša Vukanović, opozicioni zastupnik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ali i lider liste za pravdu i red. Dobar dan, hvala što govorite za BHT uživo. Evo kratko odmah da krenemo o zaključcima koji ste donijeli zajedno sa ostalim liderima. Hvala vama na pozivu na gostovanje. Pozdrav svim vašim gledalcima. Situacija se brzo razvija. Prije dva mjeseca sam najavio da Milorad Dodik sa Narodnom skupštinom ponovo trguje, da diže ulog i da će kao posljedica svih ovih njegovih dešavanja biti upravo to da će dobiti nove ustupke, nove pare, i mislim da je ovo jedna teška situacija i da za ovo snosi najveću odgovornost međunarodna zajednica. Vidite, danas stupa na snagu ovaj zakon o takozvanoj kriminalizaciji klevete. Oni su napisali o tom jedno saopštenje, dakle, motivisali su ga. Trojka mu daje 100 miliona i mislim da pozivam prije svega sve građane Bosne i Hercegovine, samo Republike Srpske, mora se oduprijeti i reći ne ovom nasilju, pljački i anarhiji koja vlada. Milorad Dodik je po ko zna koji put zgadio Narodnu skupštinu Republike Srpske, pogazio je zaključke koji jasno kažu da neće biti usvajanja bilo kakvih zakona dok se ne usvoji zakon Ustavnom sudu. Naravno, to je njemu trajalo samo do onda dok nije sa Nikšićem, Konakovićem, Fortom i Čovićem dogovodio da mu daju 30 miliona za takozvani proces digitalizacije za firmu Sirius u partnerstvu sa Hrvatima i odašiljači veze, što predstavlja pljačku ove države, vrlo riskantan, opasan projekat za čitavu državu. Sa druge strane, još se već Tegeltija najavljuje da će biti od 70 do 100 miliona i postavljam pitanje prije svega liderima trojke. Prije mjesec dana svi smo bili zgroženi, ja sam ga osudio njegovim primitivnim i prostačkim vrijeđanjem žrtava. I sad vi čovjeka s kojim ste bili zgroženi, s kojim ste rekli da nećete da sjedite, sada vi njemu dajete ministra financija, dali ste mu direktor uprave za internet to oprazivanje, potpunu kontrolu financijskih institucija i nagrađujete ga sa 100 miliona maraka. Svaki građanin ove napaćene zemlje će dati Dodiku 30 maraka. Da li to znači da trebamo biti primitivci, vršiti nasilje, uzurpacije, da biste vi nekog poštovali i da biste ga nagrađivali? Ovo predstavlja akt izdaje prije svega trojke od onih koji su, jer su ga doveli na vlast, legalizovali su krađu izbora, dali smo četvrtog delegata, dali su monstrumu ključeve da može da radi šta hoće i sada svi plaćamo ceh i oni ne stavljaju sa svojim suicidnim ponašanjem. I očekujem da se i građani Sarajeva i čitave Bosne i Hercegovine pobune, ne možemo sami voditi borbu. Da se jednostavno svi kažemo, nije ova zemlja prćija nekolicine ljudi da oni sjedu i da govore se kao da dijele neki smoki čips. Nećemo dati 70 miliona i 100 miliona kumu Miletu Radišu za zgradu. 5 godina vodim borbu. Lično sam prijetio Miru Đakuli. Išao tamo. Ne možemo nas nekolicina da odbranimo. To je interes svih nas. Morate, gdje god vidite Konakovića, Nikšića, priđite, reci izdajniče što si dao ovom uzurpatoru 100 miliona maraka. Je li to patriotizam u koji se busaš i borba za Bosnu i Hercegovinu? Gospodine Vukanoviću, šta će opozicija sada? Evo, vi ste danas tražili posebnu sjednicu. Mi tražimo posebnu sjednicu, ali od nje neće vjerovatno biti, jer oni kad vi ispunite sve procedure u skladu s poslovnikom, nikad nisu prihvatili ni jednu tačku dnevnog reda, ne posebnu sjednicu. Oni ne žele da se raspravlja. Vidjeli ste da je zadnja sjednica, posljednja do sada, završena tako što su me izbacili i oduzeli riječ. To su nasilnici, uzurpatori. I mi ne smijemo biti u njihovim okvirima. Ne ljutu ranu, ljutu travu. Ako oni ne budu zakazali posebnu sjednicu, to nas poslanike koji smo slobodni neće spriječiti da se okupimo. A neka oni pošalju policiju ako smiju, pa neka nas rastiraju. Ja se spremam sad, mjesec dana iću u zatvor. Ne interesuje me. Ne smijemo pristati da se legalizuje nasilje, da mi ćutimo i trpimo. Također pitam sve Srbe koji se busaju. Mi smo izdajnici, Bakirovci, Poturice, tako epitet nosimo. Oni su rusofili, antiglobalisti. Sada je Dodik preko Borjane Krišto potpisao da podržava Zelenskog i Ukrajinu. Gdje su sad oni silni Srbi, patriote, boračka organizacija, crkva? Da se digne i kaže, pa to je izdaja. Zabili smo nož u leđa Rusiji. A on se busao prsa da je dobar prijatelj s Putinom. Dakle, ovo je jedna vrsta političke šizofrenije za koju su najodgovorniji stranci, jer njima odgovara ucijenjen Dodik koji pristaje, kao što vidite, na sve.
I on kaže, ja sam moćan, mogu sve da vam isporučim. Vi mi dajte para i funkcija, a ja ću prenositi nadležnost kao sad zakon o vinu. Ova će zemlja i narod platiti skup ceh. I ne smijemo biti taoci nekolicine korumpiranih političara koji misle da smo, da je u njihovim rukama naši životi, da mogu raditi nekažno što hoće. Moramo osloboditi zarobljene institucije da rade u skladu sa zakonom i da svako odgovara, a ne da budemo taoci dilova korumpiranih političara. Prije svega tu mislim na izdajnike bošnjačkog naroda, lidere trojke. Nek izađu u javnost i nek kažu zašto su one koji su pobili sastanka, nisu se potukli, vrijeđaju žrtve. Mene je sramotio. Uvijek govorim srpski, ali pomirljivo. Zašto je, ja sam se ogradio, zašto su tom nasilniku dali sad 100 miliona i dali mu kontrolu financija i ministarstvo financija? Je li to bosansko-hercegovački patriotizam u koji se busaju? Sram ih bilo. Gospodine Vukanović, hvala što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju. Evo, čuli smo dio revolta opozicije iz Republike Srpske koja će, kao što smo mogli čuti, i tražiti održavanje posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske kako bi se prije svega zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine našao na dnevnom redu, pa tek najavljeni zakoni za narednu sjednicu. Toliko za ovo uključenje.